Vladajuća koalicija perše rozrišela funkciji zamenika podpredsjedatelja Skupštini opštini doktora Željka Fajfrića, jak i šefa i jeho zamenika poslanické grupi i predsjedatelja opštinskej vybrankovej komisiji Branka Novkovića i Aleksandra Petrovića zo SNS, a za novoho podpredsjedatelja Skupštine opštini vybrani Dejan Bulatović zo Željene ekologijnej partiji. Poneže opozicija na to sposob nije obezpečela očekovanú vekšinu za zmenu predsjedatelja opštini, Skupštini opštini i opštinske rady, podsahla zo znjovoho šora predloženi točki i schadzka zakončena, a poterašnja koalicija SNS, SPS, PUPS, DSS, SRS i ekologijna željena partija ostavaju i dalje na vlasti u opštini Šid.